Općinski štab civilne zaštite Lukavac je nakon što je dobio naredbu od kantonalnog štaba počeo sa aktivnostima za uspostavljanje izolatorije u Lukavcu. Postupajući u skladu sa kantonalnom naredbom, općinski štab je sproveo sve potrebne aktivnosti. Odlučena je lokacija izolatorija kao i nabavka neophodne opreme u jednom takvom objektu. Stvoreni su svi uslovi da se može odgovoriti na ovo pitanje i odgovor slijedi ovako. Znači, firma FEN DOO Lukavac je općinskom štabu civilne zaštite, odnosno općin Lukavac, donirala 50 novih Latoflex ležaja i madraca za potrebe izolatorija, s tim da nakon što prestane potreba za takvom namjenom, ovi kreveti i madraci ostaju na raspolaganju, odnosno postaju imovina općine Lukavac. Znači, radi se potpuno o besplatnoj donaciji. Firma Aquatec d.o. Tuzla je ustupila određene aparate i pitku vodu za potrebe izolatorija, znači radi se, da kažemo, o donaciji koja je bez ikakve naknade, odnosno bez ikakvih troškova za civilnu zaštitu općine Lukavac. I na kraju, ono najvažnije pitanje koje je najviše u proteklo vrijeme izazvalo, da kažemo, hajde pod znacima navoda prašine od određenih političkih subjekata na području općine Lukavac je pitanje troškova ograđivanja prostora u izolatoriju, pitanje korištenja stolova, stolica i videonazora. Nakon kompletno provedene procedure, firma Nuhanović DOO je opštinskom štabu civilne zaštite dostavila odluku da svu raspoloživu opremu koja ova firma ima ustupa opštinskom štabu civilne zaštite bez ikakve naknade. Prema riječima Hamzića, kompletna procedura nabavke opreme i sredstava za potrebe izolatorija od strane općinskog štaba civilne zaštite nabavljena je od donacija bez ikakvih troškova. Odnosno, troškovi civilne zaštite za uspostavu izolatorija jednaci su nula. Meni je žao što možda neće pojedinci biti zadovoljni ovom vrstom odgovora, ali ovo je odgovor koji je, znači, potpuno jasan, precizan i decidan. Imam još jednu stvar, zaboravio sam, znači, da su nam dva fizička lica s područja mjesne zajednice Puračić donirala i 50 jastuka. Znači, kompletno sve što se nalazi u izolatoriju nabavljeno je bez ikakve naknade po bilo kakvom osnovu. Općinski štab civilne zaštite i sredstava 05 koja su prikupljena po osnovu prirodnih nesreća nisu po ovom pitanju izdvojena nikakva financijska sredstva.